Praktična znanja iz prirodnih nauka učenici od 5. do 8. razreda osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava su prikazali na festivalu nauke pod sloganom Prozor u znanje. Eksperimenti iz fizike i hemije, eksponati iz biologije i matematike su i ovaj put pored znanja predstavili kreativnost mladih naučnika. Jedan je prazan, jedan je kamenje, na trećem su ljuske od lešnika i na četvrtom je šmirgla. Poenta je koja će prva loptica stići i da dokažemo silu trenja. Mi smo se potrudili pošto se previše nepotrebnih stvari baca. Bacaju se flaše, plastične čaše. Mi smo to iskoristili. Znači sve što je polomljeno, to ne mora da se baci. To može da se iskoristi na neki drugi način. Na ovom festivalu nauke pokazat će vam masu i gustinu. To je gradivo 6. razreda iz fizike. Optičke iluzije govore da naš oko ne može da vidi sve stvari onako tačno. Predstavili smo hemičarski i silikatni vrtac. Festival nauke se održao 6. put i predstavlja već tradiciju koju učenici sprovode uz pomoć nastavnika. Projekti su uređeni, ukupno ih ima 21. Učenici su samostalno to radili. Projekti su vrlo kreativni, vrlo onako interesantni i zaista pružaju učenicima da se ostvare. Festival nauke ima za cilj da učenike upozna sa naukom i približim kako bi ona postala sastavni deo njihovog života. Prvo mesto glasovima žirija su osvojile devojčice 5. razreda koje su predstavile optičke varke, a svi učenici su bili nagrađeni diplomama i narukvicama Prozor u znanje.